Dnevni red sa navedenim, znači sa navedenom izmenom. Ko je za? 43 za. Protiv? Nema. Uzdržanih? Nema. Konstatujem da je dnevni red današnje sednice usvojen. Prelazimo odmah na prvu tačku dnevnog reda, a to je donošenje odluke o završnom računu budžeta grada Pirota za 2021. godinu. Zakon o budžetskom sistemu, pravilnik o standardnom klasifikacijenom okviru i kontnom planu i uredbi u budžetskom računovodstvu. Kod izrade izveštaja o završenom računu, pošli smo od odluke o budžetu grada Pirota za 2021. i takođe sa svim njenim dopunama i izmenama koje su sledile nakon donošenja. Na taj način smo postavili ravnotežu između tekućih primanja i prihoda, odnosno rashoda i izdataka u iznosu od koju žene ovdje citavnosti